To što je Evropska komisija zatražila od Crne Gore da osigura politički i pravosudni nastavak rješavanja afere Snimak, trebalo bi da podstakne državne organe da i dalje traže odgovore na tu temu, smatra prvi čovjek parlamenta. Politički dio je završio svoj posao manje ili više uspješno, ali tužilaštvo i sudstvo moraju dokazati svoju samostalnost i nezavisnost rezultatima koji će biti po evropskim kriterijumima mjerljivi. Krivokapić je inače domaćin jesenjeg zasjedanja parlamentarne skupštine OEBS-a, koja je počela u Budvi. Nezaobilazna tema predstavnika parlamenata 57 članica OEBS-a bila je kako stati na put trgovini ljudima i ilegalnim prelascima granica, pri čemu je na stotine ljudi izgubilo živote samo u proteklih nekoliko dana. Najviše pažnje parlamentarci su pak pridali situaciju u Siriji. Stav je, čini se, jedinstven. Međunarodna zajednica po tom pitanju nije dovoljno uradila. Jako se malo uradilo u praksi. Zemlje su ostavljene na milost i nemilost. Ne možemo se ljudskim pravima baviti samo u teoriji. Koliko treba još da se prospe krvi u Siriji prije nego što međunarodna zajednica snese odgovornost? Pritisak je na vladama da nađu rješenje, da se obezbijedi hrana, da ljudi budu bezbjedni i prvenstveno ovaj pritisak prvo na susjednim državama. Osudama na račun upotrebe hemijskog naoružanja pridružila se i Crna Gora. Ponovit ću da Crna Gora najoštrije osuđuje upotrebu hemijskog oružja potvrđenu izvještajem inspekcijskog tima Ujedinjenih nacija. Ovim putem pozivamo na odgovornost za ovaj i sve druge zločine masovnog kršenja međunarodnog prava u Siriji. Ipak parlamentarci poručuju da je u pronalaženju odgovornih i stavljanju tačke na nasilje i rat potrebna pomoć ne samo nekoliko, već svih zemalja. Kao što znate, ako otac ima samo jedno parče hljeba, podijelit će ga na svako dijete koje ima. Isto tako moramo da ostavimo sa strane političku diskusiju, da se manemo priče i da počnemo da radimo konkretno. Diskusije o aktualnim dešavanjima u svijetu biće međutim i narednih dana. Jesenje zasjedanje najveće parlamentarne skupštine na svijetu traje do utorka. Nakon današnjih ocjena o situaciji na Mediteranu i u Siriji, narednih dana će biti riječi o zaštiti ljudskih prava, terorizmu i bezbjednosnom okviru ekonomske krize.